Uvaženi gosti, predstavnici Autonomne pokrajine Vojvodine, Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremska Mitrovica, predstavnici lokalnih samouprava opštine Stara Pazova, poštovani privrednici, predstavnici medija i dragi prijatelji. Pripala nam je velika čast da vam i ove godine, tradicionalno u ime organizatora, poželimo dobrodošlicu na 13. po redu Regionalni sajam privrede. Mnoštvo realizovanih projekata, uspešnih timskih poduhvata, proširenje poslovnih kapaciteta i nove inostrane kompanije koje su svoje poslovanje locirale na teritoriji Staropazovačke opštine, govore o efikasnosti naše lokalne samouprave i njenom opravdanom mestu među najrazvijenijim opštinama u Srbiji. Sve navedeno Pazovo karakteriše kao lidera u poslovnom svetu, što nam evo i 13. put zaredom daje mogućnost da budemo centar gde se rađaju, udružuju i realizuju poslovne ideje, gde se susreću znanje i inicijative i gde se proširuju vidici i granice postojećih privrednih kapaciteta. Ovakva vrsta okupljanja podiže poslovni potencijal privrednih delatnika za jednu stepenicu više, otvarajući nova vrata za uspehe i moguća partnerstva. Raznovrsnost izlagačkog programa i različitost branši, čiji se broj povećava iz godine u godinu, opravdavaju postojanost i značaj ovakve sajamske manifestacije. Ono što treba podsjetiti je da su i ove godine organizatori Regionalnog sajma privrede opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Ova saradnja opštine Stara Pazova sa Privrednom komorom Srbije je postojana i kontinuirana, što svakako rezultira jednom ovakvom manifestacijom kakav je Regionalni sajam privrede baš ovde u Novoj Pazovi. Predstavnici Privredne komore Srbije su ovde sa nama, a među njima je i savjetnica predsednika Privredne komore Srbije, gospođa Nermina Ljubović. Gospođo Ljubović, izvolite. Poštovani domaćini, organizatori, učesnici sajamske manifestacije, uvaženi privrednici i preduzetnici iz zemlje i inostranstva, dragi gosti, dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo i velika čast što sam danas ovde sa vama, što mogu da vas pozdravim kao predstavnik Privredne komore Srbije. Srem ima mnogo manifestacija kojima se s pravom diči. Jedna od tih manifestacija je i ova, koja na našu veliku radost iz godine u godinu raste i okuplja sve veći broj učesnika, što je potvrda da je manifestacija prepoznata kao mesto dobrih susreta i još boljih poslovnih prilika. Srem nije slučajno lider u preduzetništvu, a posebno ova opština. Zahvaljujući tome, zahvaljujući lokalnoj preduzetničkoj inicijativi i duhu,
ova lokalna samouprava je postala vidljiva i prepoznatljiva ne samo u našoj zemlji, nego i u inostranstvu, o čemu svedoče i brojne investicije. Upravo to pokazuje kako preduzetnički duh, lokalna preduzetnička inicijativa u saradnji sa lokalnom samoupravom i privrednom komorom može doprineti unapređenju privrednog ambijenta, a samim tim i privlačenju investitora. Međutim, ono što je jednako važno kao privlačenje investitora je i unapređenje domaće privrede, a tome služe ovakve manifestacije, da se region predstavi sa svim svojim bogatstvima kojima raspolaže, da se privrednici predstave sa svojim proizvodima, uslugama, kapacitetima, da se međusobno bolje upoznaju, povežu i započnu neke nove poslove, ali i da tokom manifestacije uživaju u bogatom programu i u svemu onome što su domaćini i izlagači pripremili za njih. Zbog toga i Privredna komora Srbije podržava ili učestvuje u organizovanju preko 50 ovakvih manifestacija. Iskoristit ću i ovu priliku da vas pozovem da budete još uspešniji sa Privrednom komorom, da se obratite vašoj regionalnoj Privrednoj komori Srema za svu potrebnu podršku i pomoć u svakodnevnom poslovanju i u prevazilaženju problema sa kojima se dnevno susrećete. Želim vam uspešan sajamski nastup, dobre poslovne kontakte, a našim dragim gostima želim da uživaju u Sremu. Zahvaljujemo gospođi Ljubović. Da podsjetimo, ovogodišnja sajamska manifestacija, osim izlagačkog dela, u saradnji sa državnim institucijama, afirmisanim profesionalcima i izlagačima, nudi posetiocima kvalitetne prezentacije i seminare, i to potpuno besplatno. Programom je obuhvaćen veliki broj aktuelnih tema koje će biti od koristi posetiocima, zatim budućim privrednicima ili onima koji žele da obavljaju samostalnu delatnost. Kao što smo već napomenuli, opština Stara Pazova je uspela da stvori povoljno poslovno okruženje koje su prepoznale mnoge velike kompanije, kako naše, tako i inostrane, te su shodno povoljnim uslovima i adekvatnoj podršci od strane lokalne samouprave uspeli da pokrenu svoje delatnosti upravo ovde. Pozitivni efekti su sve veći razvoj, kako lokalne privrede, tako i privrede u širem smislu, što često donosi odlične preporuke za nove investitore, a rezultat je i sve više radnih mesta za lokalno stanovništvo. S tim u vezi, ono što je u Pazovi već nekoliko godina unazad evidentno, jeste izuzetno niska stopa nezaposlenosti, koja je, po rečima lokalnog rukovodstva, danas još veći motiv da se za građane radi još vrednije i bolje. U prilog želji da se na sve načine pomogne građanima oko kvalitetnih zaposlenja, i ove godine na ovoj manifestaciji imamo tradicionalno veoma posvećeni sajam zapošljavanja, ovoga puta sa oko 250 otvorenih pozicija za zainteresovane. Svaki uspeh i ostvareni rezultati proizilaze iz sposobnosti i umešanosti ljudi koji su pokretači, inicijatori i profesionalci u svom poslu. Kada takvi ljudi stvore uspešan tim sa istim zajedničkim ciljem i zadatkom, vrhunski rezultati su neizbežni. Na čelu jednog takvog tima ovde u opštini Stara Pazova nalazi se gospodin Đorđe Radinović. Gospodine Radinović, izvolite. Dragi gosti, poštovani gradonačelniče Turno Severina iz susedne nam prijateljske Rumunije, dragi prijatelji i privrednici, želim da kažem da je po 13. put tradicionalno održavamo ovaj sajam i da zaista mi u lokalnoj samoupravi, odnosno opštini, smo prezadovoljni da je svake godine sajam sve bolji i bolji. Sigurno da smo puno učinili da privreda u Staroj Pazovi bude ovako moćna i da Stara Pazova bude jedna od najboljih i najrazvijenijih opština u našoj zemlji, a možda i šire. Sve ono što smo činili i radili, a napomenut ću neke projekte koji su veoma značajni, pošto se sajam i dešava u Novoj Pazovi, u prethodnom periodu izgradnja petlje, odnosno isključenje sa puta Novi Sad, Beograd, ovde baš kod ove industrijske zone i u blizini ovog dešavanja. I reću vam da sledeći veliki projekat koji će biti veoma značajan za razvoj privrede u narednom periodu jeste
spajanje dva autoputa van naseljenih mesta, odnosno sa ove petlje koju sam pomenuo do petlje Šimanovci. Izgradnjom puta van naseljenih mesta mislim da ćemo doprineti još većem i još boljem razvoju naše privrede. Na ovom projektu već radimo, pripremljena je planska dokumentacija i nadamo se u narednom periodu da ćemo ovo efikasno sprovesti kao i sve do sada. Još jednom želim da uživate. Nažalost, žao nam je, kiša nam je malo pokvarila, ali nadamo se da će popodne i sutra biti lepo vreme. Uživajte. Hvala. Zahvaljujemo gospodinu Radinoviću. Na svom putu razvoja opština Stara Pazova gradi dobre, plodotvorne odnose sa brojnim drugim gradovima i opštinama kako u Srbiji, regionu pa i šire. Povezivanje i umrežavanje sa drugima, razmena iskustava i znanja, traženje inovativnih pristupa u rešavanju i prevazilaženju problema jedne lokalne sredine mogu doneti mnogo odgovora na izazove koji se nameću u današnjem vremenu. Grad Drobeta Turnu Severin, koji se nalazi u Rumuniji, je poput staropazovačke opštine, poznat po privredi. To je grad sa sedištem nacionalnih energetskih kompanija, a takođe je poznat po razvoju mašinske industrije, brodogradilišta i drugih grana privrede. Jedna takva gradska opština, koja je ulaskom u Evropsku uniju iskoristila brojne prednosti i benefite, na najbolji mogući način prepoznala je našu opštinu kao dobrog prijatelja sa kojim je važno razmeniti iskustva i znanja u cilju daljeg razvoja privredne klime u okruženju. Sa nama je danas predstavnik ove uspešne opštine, tačnije gradonačelnik grada Drobeta Turnu Severin, gospodin Marius Skrecius, koga pozivam da se obrati prisutno. Znam malo srpski, ne pričam dobro. Mulțumesc pentru invitație. Hvala vam za invitaciju. Este prima dată când vin în Stara Pazova. Am primit put în Stara Pazova. Sper să nu fie și ultima. Și da ne bude, da bude još invitația. Este începutul, sper, unei colaborări între cele două primării. Oci da bude dobra colaborația, da sfie Turnul Severin Stara Pazova. Și mulțumesc domnului primar. Hvala sa dragocelnic. Aveți o zonă foarte frumoasă. Lepa zona unde Stara Pazova. Mă bucur că păstrați și tradiționalul, dar în același timp și modernul. S-am strecno și răspătii imate tradiționalul și modernul cu gradul. Vă așteptăm și la Turnul Severin. Graceam o invitație la Turnul Severin. Și vă urez mult succes. Želim puno strepnuti.